U metalskom sektoru Srbije preovlađuju mala i srednja preduzeća, a tek 1% čine velike privatizovane kompanije. Nekoliko hiljada malih i srednjih preduzeća teško obezbeđuju opstanak na tržištu. U proizvodnji im nedostaju nova znanja i savremene tehnologije. Da bi rešila ove probleme, preduzeća metalskog sektora Vojvodine osnovala su klaster. Klaster po prirodi i u prevodu znači groz, znači mi se okupljamo oko zajedničkih interesa. A šta znači zajednički interesi? To znači da ćemo se između sebe pomagati i između sebe kooperirati. Vojvođanski metalski klaster osnovan je u oktobru 2011. godine. Osnivačku povelju potpisalo je 60 malih i srednjih preduzeća iz pokrajine i 15 institucija za podršku klasteru, među kojima su regionalne privredne komore, fakulteti i razvojne agencije. Klaster treba da pomogne proizvođačima da unaprede poslovanje, uvedu u proizvodnju nova znanja i tehnologije i povećaju svoju konkurentnost. Sama mogućnost saradnje između preduzeća već omogućava da se poveća neki obrt ili zaposliti taj proizvodni kapacitet za najmanje 20%. Jer će ljudi dobijati informacije šta kome treba i gde može najbrže i najlakše da dođe bilo do proizvoda ili do usluge. Rezultat koji mi očekujemo iza toga je da praktično možemo na jednom mestu bilo ko da traži, da li iz domaćih firmi ili domaćih potreba da se nešto uradi ili da li stranci žele da dođu pa da traže da se nešto uradi. Mi svi zajedno možemo da ponudimo i izradu velikih sklopova i da budemo kooperanti, a pojedinačno mi smo sami i mali. Osnivanje ovog klastera i njegove aktivnosti u prvih 1.5 godina podržava Evropska unija, koja finansira projekat Vojvodina Metal Klaster. Ideja povezivanja metalaca Vojvodine izrasla je iz njihove potrebe da sarađuju i da neke od zajedničkih funkcija efikasnije i bolje po sebe i svoje preduzeće realizuju. Jedan veliki tim stručnjaka radio je na razvoju ideje Vojvođanskog metalskog klastera i na kraju sa takvom idejom i takvim projektom konkurisao je kod Evropske unije na fondovima regionalnog socioekonomskog programa Razvoja 2 i uspešno je prošla ta aplikacija i odobrena su sredstva. U zemljama Evropske unije klasteri postoje već decenijama i njihov razvoj se podstiče. Well, I think in European Union we've seen that it is better to stimulate the capacities of the companies if they are able to work together. Companies that have the same specialities in one field, is it agriculture, is it IT technologies, it is metal industry as we have it here today. When we bring the companies together, we show that there is a synergy effect and that they can work together, develop new modern technologies, they will have new ideas, they can train their staff together, so we gain economy of scale, so we are more efficient, we can go together on searching for new markets because that's a very costly operation for companies. So if we are able to make these efforts together, we are more productive and more efficient. Koje su to usluge koje će klaster da pruža svojim članicama? Prvo, to su modeli objedinjenih i zajedničkih nabavki, modeli zajedničkih obuka, zajednička nabavka opreme i sredstava, uvođenje standarda u poslovanje preduzeća, organizacija zajedničkih sajmova, zajedničkih priredbi, zajedničkih nastupa na tržištu, istraživanje i razvoj nama zanimljivih tržišta kao što je tržište Evropske unije, tržište Rusije i bivših ruskih država i severa Afrike i niz aktivnosti. Preduzeća osnivači Vojvođanskog metalskog klastera zapošljavaju oko 4300 ljudi. Povećanjem njihove konkurentnosti na tržištu stvaraju se uslovi za otvaranje novih radnih mesta. Sigurno je da ako mi povećamo tu konkurentnost, stvorit će se uslovi za bolje poslovanje i za nova radna mesta. Znači, nova radna mesta ne mogu da dođu samo od sebe sa željom ili sa finansiranjem nekog radnog mesta, nego sa otvaranjem prostora da to radno mesto postoji, odnosno prostora da to radno mesto stvara neku novu vrednost koju do sada nije moglo ili nije postojala. Mi smo sad jedna familija koja jednostavno treba da razmeni informacije ko se čime bavi. Znači ja znam, ali znam jedno 10% firmi koje su na spisku, ali sad meni treba i onih 90% da ja vidim kome mogu da se obratim za pomoć u smislu. Ja nemam tu tehnologiju, neko to ima. Također će se i meni obraćati, znači tu vidim isto veliku priliku da kao jedna velika familija idemo napred i radimo. Realizacija projekta Vojvodina Metal Klaster počela je 1. marta 2011. godine i trajeće do 1. marta 2013.
Osnivači očekuju da će, kada se projekat završi, Vojvođanski metalski klaster biti moćno i respektabilno poslovno udruženje, koje će pružiti vrhunsku podršku svojim članovima i presudno uticati na dalji razvoj metalskog sektora Vojvodine.